Tvoj šalje kao zavjesa teatra. Srdačno vas pozdravljam, poštovani gledaoci. U ovosedmičnom izdanju emisije Naši razgovori imamo interesantne goste iz svijeta muzike i mode. Sa nama su večeras Besalet Ljuca, sarajevski kantautor, muzičar Benjamin Milić i dama koja je akter spotova Gospodine Ljuce, Alma Alilovski. Srdačan pozdrav i dobrodošlice u emisiju Naši razgovori. Hvala na pozivu. Na početku ćemo o projektu u kome učestvujete svo troje. Riječ je svakako o spotu Muza. Besalet, vas ću na početku zamoliti da nam pojasnite kako je nastala ova pjesma simboličnog naziva. Pa ovako, još jednom hvala vam na pozivu. Pa ja sam napravio jednu pauzu u muzici 1 godinu dana, a onda sam bio vrijedan pa sam uradio 2 pjesme, nove pjesme i 3 spota. Znači, jednu pjesmu sam već imao snimljeno. A pjesma Muza, to je ova najsvježija pjesma koju sam ja uradio, ali htio sam ja nekako da pratim malo ove trendove sadašnje, tehno, autotune, jer omladina, htjeli mi priznati ili ne, mi ti stari izvođači, neki autori, oni to slušaju. I onda sam imao sreću da sam se sreo sa Benjaminom, koji je po meni možda jedan od najperspektivnijih mladih muzičara u BiH, možda i šire. Tako da smo snimili tu pjesmu u toj nekoj kombinaciji, znači balade i tog autotuna s kojim on savršeno barata i radi, inače je i autor tehno muzike. I pjesma je naišla na jedan fantastičan odziv publike, mislim, iznenađujući. Komentari na YouTube, pregledi, čak sam dobio iz nekih zemalja evropskih neke snimke gdje ljudi to slušaju. Tako da pjesma trenutno ide i ide stalno nekom uzlaznom putanjom. Znači, sve više TV stanica otkriva i više se emituje. Tako da se ja prezadovoljan. Benjamine, kako je izgledala vaša saradnja sa Besaletom i kako su se uopće uklopili vaši, možemo slobodno reći, ipak različiti muzički stilovi? Prije svega ja bih htio da se zahvalim naravno Besaletu i Almi i naravno televiziji Hema i svim gledalcima koji će gledati ovu televiziju. Ja i Besalet smo jednostavno htjeli da spojimo nešto novije. Besalet ja poštujem veoma jer čovjek ima mnogo iskustva u muzici. Mene iskreno stidi jer ja sam mnogo mlađi momak od čovjeka koji ima toliko iza sebe toga. Jednostavno mi smo tu pjesmu uklopili smo, jednostavno smo eksperimentisali smo i tako smo pronašli način da to sve nespojivo, da probamo, da spojimo nešto, da nastane nešto eksperimentalno treći. I tako mislim da je saradnja prošla u savršenom redu, znači Besalet je odličan za saradnju, veoma, mogu reći da je glatko prošla saradnja. Najbitnije je da su oni koji su slušali pjesmu i gledali spot Muze, da su oni zadovoljni, da imate pozitivne povratne reakcije. Kada govorimo o spotu, Alma, vi ste akter jednog od spotova, odnosno većine spotova gospodina Besaleta. Moramo na početku reći svakako da ste se vi već dugi niz godina bavili manekenstvom, učestvovali ste i na izboru za Miss Bosne i Hercegovine, kao i na mnogim drugim takmičenjima. U spotovima Besaleta ste se na neki način vratili na ovu scenu. Evo, zamolit ću vas da nam kažete kako je to izgledalo i kako ste se snašli u ulozi manekenke ponovno. Ovako, prije svega da pozdravim sve gledalce televizije Hema i da se zahvalim što ste nas pozvali u ovu emisiju. Pa ovako, znači samim pozivom ponovno, znači u jedan od tih u nizu spotova, pojavljujem se ponovno, znači u ulozi aktera i da kažemo djevojke koja se eto kao u toj pjesmi Muza ponovno pojavljuje. Međutim, meni je to toliko znači bilo, ne da kažem, u nekom dijelu, znači kad ljudi malo više puta vas negdje gledaju, onda mogu da pomisle da je to toliko dosadno i meni samo je tako, kako sam samokritična, uvijek mislim da je da može nešto bolje i tako. Međutim, suradnja je jako dobro prošla i svi smo zadovoljni i nešto novije, sam taj žanr je malo onako drugačiji, moderniji, spoj te, da kažemo, te neke malo klasičnije i da kažemo, modernije malo muzike koju sad, da kažemo, furaju ova malo omladna.
Između ostalog, eto, naravno, vratilo me u neko moje vrijeme, naravno, prošlo od toga dosta vremena, možda nekih 10 godina, od kako sam, znači, nastupala na nekim javnim, da kažemo, od fashion weekova, raznih snimanja za razne spotove, zatim modne revije, snimanje nekih modnih časopisa i tako toga, zatim sudjelovanje na raznim takmičenjima, modnim i tako izborima Miss, izbor kraljice i tako toga. Između ostalog, naravno, na mnogim tim takmičenjima sam osvajala neke titule, znači imam neke 4-5 titula u nizu. I tako, eto, samo me vratilo u neko moje vrijeme, malo sam se podsjetila, mada to nikad nisam smatrala nekim, niti svojom profesijom, niti nekim svojim, znači, zvančnim poslom. Uvijek sam, znači, pored studija imao posla koji sam radila, znači, to sam smatrala kao više neki, kao hobi. Ali eto, uglavnom, sve je super prošlo. Ja predlažem da mi u nastavku i pogledamo spot Muza za sve one koji nisu do sada gledali i slušali pjesmu Muza, svakako za one koji jesu da uživaju u nastavku. Tvoj šal je kao zavjesa teatra, osmijeh ti je kao prvi čin. Ja uzmem gitaru i sve to pretočim u stih i hoću da znaš i treba da znaš, moja si muza, sreća i suza, inspiracija trajna, tema koja nikad ne vrijedi, jer čitavatina sjajna. Ona je muza, sreća i suza, kraljica stila i seksi pila. Ona je muza, sreća i suza, kraljica stila i seksi pila. Protkana si u moje note, sve moje ure i partiture. Nema ni mene bez tebe u mojim pjesmama. I hoću da znaš i treba da znaš, moja si muza, sreća i suza, inspiracija trajna, tema koja nikad ne vrijedi, jer čitavatina sjajna. Ona je muza, sreća i suza, kraljica stila i seksi pila. Ona je muza, sreća i suza, kraljica stila i seksi pila. Ona je muza, sreća i suza, kraljica stila i seksi pila. Ona je muza, sreća i suza, kraljica stila i seksi pila. Poštovani gledalci, ponovno se vraćamo u razgovoru sa našim gostima. Besalet, vi ste pored spota Muza uradili još 2 spota prošle godine. O kojim spotovima je riječ i kakve su povratne reakcije publike na ova naredna 2 spota? Ovako, ja sam uradio još jedan spot, imao sam sreću sa tim spotom što je to u stvari folk muzika. Više, ja inače volim raditi pjesme na motivima sevdalinke. Ima jednu pjesmu koju sam uradio na motivima jedne stare sandžačke sevdalinke i ona se jako dobro sluša, zove se Lijepa Ajša. A ovdje sam pokušao
nešto malo uzeti iz pjesme Bez sevdaha ne živi Bosanac, nikad svijetom luta kao stranac. Pa sam uradio jednu prelijepu duetsku pjesmu sa ovim Azizom Gluščevićem Ziskom. Pjesma se zove Sevdalinka, Alma je također bila isto akter u tom spotu. I sad imam sreću da po mnogima koji su slušali tu pjesmu, da kažu da je to možda i najbolja pjesma koja je snimljena prošle godine u BiH. A inače, imam i tu sreću recimo da imaju na TV i radio stanicama kad su blokovi zabavne muzike, tu imam dosta pjesama, a kad su blokovi narodne muzike, sad imam i tu jednu pjesmu koja se vrti, tako kada mogu biti zastupljen. U oba žanra, jeste. Ali isto fenomenalnu pjesmu primljena jako puno. Prvi dan kad se ona emitovala, isti dan su je preuzeli 6 TV stanica, što je za mene jedan fantastičan uspjeh. Ipak toliko medija odmah preuzme jednu pjesmu, znači da je to neki kvalitet. Alma, vi se također pojavljujete, kao što je Besalet spomenuo, i u pjesmi Sevdalinka. Kakvo iskustvo sa snimanja ovog spota? Evo i ponovno, znači, da se podsjetimo, isto tako, znači, od strane producenta sam ponovno dobila ulogu, poziv. Tako da sam prihvatila, znači, ali eto, to je bila malo drugačija uloga, druga je pjesma i onako baš je zanimljivo. Sve je proteklo onako interesantno i super saradnja sa gospodinom Besaletom i eto sa gospodinom Ziskom, ono malo drugačije, ono malo i da kažemo i veselo i onako zanimljivo. Eto, ja ću samo dodati, recimo, Alma je malo dosta skromna, ali u pjesmi Muza režija spota je praktično pola njene ideje. I ona isto i u ovoj pjesmi, ona to odradi samo sa kamermanom, praktično zna šta treba raditi jer ima dugogodišnje to iskustvo na modnoj pisti, tako da je sa njom lako sarađivati. Eto, to je tako, znači, lako mi se prilagoditi, naravno uvijek malo ima treme, kad se podsjetiš poslije nekog vremena, ali eto, uglavnom ne treba nikog govoriti, znaš, uvijek osjetiš otprilike kako šta ide. Eto. Dakle, pored uloge manekinke imali ste i ulogu režisera spota, to je zaista divno. Ja predlažem da ne bismo samo pričali o pjesmi i spotu Sevdalinka, da u nastavku svakako i pogledamo i ovaj spot. Kad me sevdah htio obuzme, stihom svoje pjesme zanosne, bacim joj cvijeće preko kapije, neka vidi koliko volim je. Ma sve je sevdah kriv zbog tog, ona je dio stiha moj, ona je dio sevdah stiha, ona je moja težnja tiha, sve je sevdah kriv zbog tog. Kad me sevdah htio opije, stihom svoje pjesme opojne, odem do njene avlije, da joj kažem koliko volim je. Ma sve je sevdah kriv zbog tog, ona je dio stiha moj, ona je dio rime koja do nje dovodi me, sve je sevdah kriv za to. Sve je sevdah kriv zbog tog, ona je dio stiha moj, ona je dio rime koja do nje dovodi me, sve je sevdah kriv za to. Kada čujem Sevdalinku, odmah vadim njenu sliku, i kad svijetom lutam kao stranac,
Ma sve je Sevda kriv zbog tog. Ona je dio stiha mog. Ona je dio Sevda stiha, ona je moja džeznja tiha. Sve je Sevda kriv zbog tog. Ma sve je Sevda kriv zbog tog. Ona je dio stiha mog. Ona je dio rime koja dođe dovodi me. Sve je Sevda kriv za to. Ona je dio rime koja dođe dovodi me. Sve je Sevda kriv za to. Benjamine, u nastavku ćemo malo o muzici koju vi komponujete. Pojasnite našim gledalcima šta vi to radite i sa kim ste do sada još surađivali pored gospodina Besaleta. Muzika kojom se ja bavim, znači, ja zaista ne gledam na taj način, jel, muziku kao neke određene žanrove, recimo tehno, jel, dancehall, ne znam, trap, eto, ispravite me ako sam pogriješio, nije bitno. Dakle, ja gledam da spontano, jednostavno, onako kako ja u tom trenutku se osjećam, želim da prenesem neku određenu ideju, neku moju emociju u neku pjesmu. To je moj cilj, jel, ono što želim da napravim. To je eksperimentalna muzika, mislim, techno, eto, tech house pjesma. Mislim, dosta sam vremena proveo radijeći takvu vrstu muzike. To je jedna sjajna muzika, ko voli takvu muziku, svidjet će mu se vjerovatno. To je prije svega eksperimentalna muzika, zasniva se na ritmu i pokretu. Znači, kad slušate tu muziku u trenutku, vi želite da ta vas muzika pokreće. To je jednostavno fascinantno. Sarađivao sam htio sam da kažem, sa mnogo različitih autora i iz različitih sfera muzike. Mislim, različite žanrove sam radio, hoću da kažem. Od rock muzike pa do možda neki, ne znam, tehno. Tako da, jednostavno ta muzika koju ja radim, to je, gledam da to više bude neka vrsta umjetnosti, neki izražaj kreativnosti u trenutku. Jednostavno ne volim da nešto planiram, volim da se desi u trenutku spontano. Ko što se i desila naša pjesma Muza, koju je Besalet meni osvirao na gitari i meni se to jednostavno dopalo. Ja sam rekao, to je super pjesma, meni se to sviđa. Jednostavno, odradili smo jedan vrlo kreativan, ja se nadam i zanimljiv aranžman, vidjeli ste, čuli ste pjesmu. Htio bih da najavim jednu kratku isječak mog miksa pjesme. Plešite jednostavno, uživajte u životu. Besalet, treći spot koji ste uradili jeste spot za pjesmu Izdržat ću, koji karakteriše lijep ambijent i prirodne ljepote, je li tako? Pa jeste, to je jedna klasična balada, pjesma Izdržat ću. Ja sam isto autor muzike i teksta kao i za sve svoje pjesme. I spot sam radio, snimali smo ga na Grbavici u Sonovom šetalištu. Međutim, nekako mi je bilo interesantno da ga malo osvježim, to što ste vi rekli, tim prirodnim ljepotama, pa sam dodao neke motive bosanskih etno sela, stavili smo taj jedan prelijepi dio Semešnice, koji je stvarno možda jedan od najljepših dijelova u BiH, predjela. I isto tako još jedno etno selo, to mislim da je negdje Rostovo. I onda se sve to uklopilo u taj neki ambijent, tako da je spot ispao lijep, isto se sluša. I to je znači bio jedan od 3 spota koje sam uradio prošle godine. Tako da, zadovoljan sam i sa tim spotom, jako pozitivne reakcije publike na spot.
Svakako na kraju moram spomenuti da je naš ovosedmični sponsor voćar Piramida Sokovi d.o.o. Visoko, koji proizvodi voćne sokove u pakovanju od 3 litra po sistemu bag-in-box, zatim 1 litar i 0,2 litra. Ova tehnologija proizvodnje je prenesena iz Njemačke, gdje se već duži niz godina proizvode sokovi ovog tipa. Važno je napomenuti da su voćni sokovi ručno cijeđeni i pasterizovani na 80 stepeni Celzijusa, time očuvani svi vitamini, minerali, antioksidanti, a samim tim i sva ljekovita svojstva. Svi sokovi su proizvedeni od svježeg voća i bez dodataka šećera, vode, voćnog koncentrata, umjetnih boja ili konzervansa. U ponudi su jabuka, kruška, višnja, borovnica, aronija, malina, kupina, cvekla, mrkva, nar, breskva, šljiva i grožđe. Pored nekoliko hotela, Novotel, Bristol, Rotana, Tarčin, Forest Resort, proizvodi se trenutno mogu naći i u prodavnicama u Sarajevu. Meni na kraju još ostaje da vam se iskreno zahvalim na učešću u emisiji Naši razgovori, da vam poželim mnogo uspjeha u vašem budućem radu i svakako da na kraju završimo i zaključimo emisiju sa pjesmom i spotom Izdržat ću. Hvala vam. Ti nemaš razloga za kraj, nemaš čak ni izgovore. Džaba se trudiš i smišljaš ih i vodiš prazne razgovore sa mnom. Ti nemaš razloga za kraj, hoćeš da odeš pa da se vratiš. Uvijek si znala da te volim i da me tvojim odlaskom patiš. A ja izdržat ću, bilo je i gorih dana. Jedino ne znam dokad ću tako, svaki odlazak tvoj nova je rana na duši. A ja izdržat ću, bilo je i težih dana. Jedino ne znam dokad ću moći, svaki odlazak tvoj nova je rana na srcu. Ti nemaš razloga za kraj, hoćeš da odeš pa da se vratiš. Uvijek si znala da te volim i da me tvojim odlaskom patiš. A ja izdržat ću, bilo je i gorih dana. Jedino ne znam dokad ću tako, svaki odlazak tvoj nova je rana na duši. A ja izdržat ću, bilo je i težih dana. Jedino ne znam dokad ću moći, svaki odlazak tvoj nova je rana na srcu. A ja izdržat ću, bilo je i gorih dana. Jedino ne znam dokad ću tako, svaki odlazak tvoj nova je rana na duši. A ja izdržat ću, bilo je i težih dana. Jedino ne znam dokad ću moći, svaki odlazak tvoj nova je rana na srcu.